U saradnji sa Fondacijom Pazova za najugroženije, fabrika nameštaja Superkompani iz Starih Banovaca isporučila je nameštaj porodicama u Tekiji kod Negotina. 20 odabranih porodica, čija su domaćinstva ugrožena posljednjim poplavama, dobit će nov nameštaj. Doniramo 20 porodica koje su nastradale u poplavama u mestu Tekije. Mi smo omogućili tim porodicama da izaberu nameštaj po njihovim potrebama. To je raznovrstan nameštaj. Dobili su nameštaj baš koji su želeli, koji njima potreban u ovom trenutku. Vrednost pomoći je oko 1,5 milijuna dinara i u periodu od godinu dana. Ovo je druga zajednička donacija građanima koji su pretrpeli štetu od poplava. Prošle godine smo učestvovali u humanitarnoj akciji koju isto organizovala Fondacija Pazova za najugroženije. Opremili smo dosta porodica u mestu Jemena. Pored toga, opremili smo i porodice koje su nastradale u Šapcu, Obrenovcu, čak smo pomogli i poslovne partnere koje su nastradale isto tim poplavama. Od Petra Rakovića, vlasnika ove fabrike, saznajemo da će predstavnici fondacije i monteri za nameštaj iz Superkompani u sredu posetiti porodice i tokom 3 naredna dana će montirati nameštaj. Naš sagovornik očekuje i u buduće saradnju sa Fondacijom Pazova za najugroženije, kao i učešće u humanitarnim akcijama. Superkompani postoji 21 godinu, zapošljava 80 radnika, a posljednjih godina proizvodnju i promet nameštaja proširio je i na inostrano tržište.